Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić izjavila je juče u Londonu nakon sastanka sa predsjednicom Evropske banke za obnovu i razvoj Audrey Renobasso da je Srbija u prvih pet zemalja po saradnji sa ovom bankom. Brnabić je u izjavi novinarima rekla da ukupna vrijednost potpisanih i ratifikovanih sporazuma Srbije sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj iznosi približno 2,3 milijarde evra. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio sinoć na svečanosti koju je priredio za ambasadora Kine u Srbiji Li Minga u Vili Mir povodom obeležavanja lunarne nove godine, da je dobio potvrdu da će ove godine našu zemlju posjetiti predsjednik Kine Xi Jinping. Lunarna nova godina počela je da se obeležava 10. februara, a slavlje je trajalo 15 dana kroz različite manifestacije u nekoliko gradova u Srbiji. Ministarka zdravlja u vladi Republike Srbije Danica Grujičić položila je juče kamen temeljac za izgradnju novog dijagnostičko-istraživačkog objekta sa laboratorijom trećeg nivoa biološke bezbednosti u okviru Instituta za virusologiju, vakcine i serume Torlak. Ministarka je objasnila da će nova laboratorija, kao i postojeće dijagnostičke laboratorije Torlaka, koje će biti smeštene u 4000 kvadrata, pružiti odgovor na sve izazove koji se odnose na borbu protiv bolesti i epidemija i pomoći da se vrati povjerenje građana u vakcinu ovog instituta. Ministarka prosvete u vladi Republike Srbije Slavica Đukić-Dejanović otvorila je sajam dani prakse koje organizuje Savez studenata Fakulteta organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu. Đukić-Dejanović je istakla da je veoma važno to što postoje ovakve inicijative jer studentima daje mogućnost da na ovaj način razgovaraju o temama koje se tiču njihove budućnosti i profesije, kao i da pitaju poslodavce sve ono što ih zanima. Opština Velika Plana pomaže studentima sa ovog područja kroz davanje stipendija. Zbog velikog broja stipendija koje su dodeljene za ovu godinu, ugovori se uručuju danas, a juče ih je dobila jedna grupa studenata. Ove godine stipendiju će dobiti 260 studenata i 5 nadarenih učenika. Crveni krst Velike Plane sutra 28. februara organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti sprovedena od 9 do 14 časova u holu Centra za kulturu Masuka. Crveni krst apeluje na naše sugrađane da se uključe u predstojeću akciju. Sinoć u Centru za kulturu Masuka počela četvrta smotra pozorištog amaterizma Vitomir Vita Stefanović. Festival amaterskih pozorišta održava se do 3. marta. Sinoć je ovu manifestaciju otvorilo amatersko pozorište Prnjavor sa predstavom Poltron. Prolećno vreme se nastavlja sa nadprosečnom temperaturama za ovaj period. Danas 17 stepeni, a do kraja nedelje se temperatura zadržava u intervalu od 15 do 17 stepeni Celzijusovih.